الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون. Oni kojima je data knjiga, potom kaže Svevišnji stvoritelj u 146. ajetu, oni kojima je data knjiga znaju ga kao što sinove svoje znaju. Ali jedna skupina od njih kriju istinu ili krije istinu nakon što im je jasno postalo, nakon što su saznali za nju. Znači, svjesno kriju istinu. Što je opet poseban šta? Posebna nedaća. Boriti se protiv istine nesvjesno, da ne zna čovjek, nije do njega došlo, nije isti kao onaj koji zna istinu i opet se bori protiv nje. Ja'rifunahu, znaju ga. Znaju ga. Koga znaju? Poslanika. Nigdje nije spomenut poslanik. Znaju ga. U arapskom jeziku kada dođe zamjenica, ona se vraća na zadnje spomenuto. Ja sam vama pričao, spomenuo 10 muškaraca, 10 ljudi. I kažem, i Muhammed je također dobar čovjek. Međutim, nije uvijek realan. Na koga se odnosi, međutim, nije uvijek realan? Na Muhammeda, zato što on zadnji šta? To je pravilo u arapskom jeziku. Ko je ovdje zadnji spomenut? وَلَيْنِ تَبَعْتَ أَهْوَاءَهُمْ Kada bi ti slijedio njihove strasti. Kada bi ti slijedio njihove... Ko? Uzvišen obraća poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem. Na koga se odnosi? Ostavite to na koga se odnosi. Obraća se poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem. مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَكَ مِنَ الْعِلْمِ Nakon što ti je tebi došlo od znanja. Kome? Poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem. Pa je on zadnji spomenut. I onda uzvišen Allah kaže... Pa znamo na osnovu toga da se odnosi šta ova zamjenica na poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Jesi.